Naučni skup prilika je da se predstavi različiti aspekti najtežeg zločina počinjenog na evropskom tlu nakon Drugog svjetskog rata. Održava se povodom obilježavanja 25 godina od genocida počinjenog nad Bošnjacima u Srebrenici. Akademik Mirko Pejanović, član organizacionog odbora konferencije, ističe kako je to zločin koji je pored genocida nad Bošnjacima doveo do razaranja društvenog, historijskog, političkog, kulturnog i duhovnog života Bosne i Hercegovine. U ovim istraživanjima koji su priredili istraživači, zagovara se zaustavljanje negacije genocida, naročito u javnom prostoru Bosne i Hercegovine, pa i šire u regiji. I drugo, zagovara se jedna ideja kako postići jedan drugačiji status Srebrenice u odnosu na današnji status, zagovara se društveno-razvojni status poseban, koji bi podrazumijevao donošenje zakona i na nivou države i na nivou entiteta o pružanju materijalne pomoći kroz posebne fondove za zapošljavanje ljudi u Srebrenici, posebno povratnika. Direktor Memorijalnog centra Srebrenica Potočar Emir Suljagić naglasio je važnost ovog naučnog skupa. Ističe kako je konferencija prilika da se o Srebrenici govori i danas, a ne samo u mjesecu kojim se obilježava godišnjica genocida. Pravosudna istina o tome što se ovdje događalo je utvrđena. Pravosudna istina je utvrđena na sudovima međunarodnim, državnim, kantonalnim, kako god želite. I ona je takva kakva jeste. Nekima se može sviđati, nekima se može ne sviđati, ali ona je takva. Ono što predstoji sada i ono što čini mi se ne razumijemo dovoljno jasno i dovoljno često i dovoljno duboko, ako hoćete, jeste da period pisanja istorijske istine tek dolazi. Dakle, ne može se priča, narativ o tome šta se događalo u ovoj zemlji završiti na 2, 3, 5, pa ako hoćete i par hiljada suđenja za čiji je jedini cilj da se uspostavi individualna krivična odgovornost. Posjetioci smatraju da je konferencija mjesto gdje će se pokazati što naučnici u Bosni i Hercegovini rade po pitanju genocida u Srebrenici, odnosno na kojem nivou se to istraživanje o genocidu nalazi. Smatram kao neko ko radi na sveučilištu već 30 godina da će važnu riječ imati ove nove generacije koje imaju jednu drugu distancu i koje će doprinijeti razumijevanju genocida, ne samo što se desilo u prošlosti, nego i o tome kako se genocid politizira u ovom trenutku u Bosni i kakve to posljedice može imati u budućnosti. Na međunarodnoj naučnoj konferenciji sudjeluju naučni djelatnici iz 12 zemalja, uključujući Sjedinjene Američke Države, Holandiju, Norvešku, Francusku, zemlje regiona i Bosnu i Hercegovinu. Tokom uvodnih izlaganja prisutnim su pročitane poruke, odnosno pisma podrške Reisu Uleme Huseina Efendije Kavazovića i visokog predstavnika u Bosni i Hercegovini Valentina Inska.